Kao što ste čuli, gradonačelnik Podgorice Miomir Mugoša, njegov sin Miljan, koji je zaposlen u crnogorskoj ambasadi u Vašingtonu, i vozač Dragan Radonjić fizički su kasno sinoć napali urednika i fotoreportera lista Vijesti Mihajla Jovovića i Borisa Pejovića dok su bili na radnom zadatku, objavio je Podgorički dnevnik. Crnogorska policija saopštila je da je preduzela sve što je u njenoj nadležnosti povodom napada, koji su osudili predstavnici medija, civilnog sektora i političkih partija. Više detalja prenosi naš dopisnik Nebojša Redžić. Dok je Pejović snimao nepropisno parkirane automobile ispred kafea Art, vlasništvo Mugušinog sina, na njega su, kako se navodi, nasrnuli otac i sin Muguša i uz grube psovke i uvrede izudarali ga, iako se predstavio kao fotoreporter. Potom je, kako prenose Vijesti, napadnut i zamjenik glavnog urednika lista Mihajlo Jovović, koga su i Muguša i sin udarali po licu, a nekomu je u gužvi prislonio repertirani pištolj na grudi da bi ga na insistiranje Muguše sklonio. Jovović i Pejović su poslije ponoći primljeni u urgentni centar kako bi se konstatovale lakše tjelesne povrede, a potom su u podgoričkoj policiji podnijeli i krivičnu prijavu protiv trojice napadača, objavile su Vijesti. Međutim, list danas navodi da je Jovović jutros bio na specijalističkom pregledu u kliničkom centru Crne Gore, gdje mu je konstatovana teška tjelesna povreda. Jovović je pukla bubna opna i upućen je na hitnu operaciju na Cetinje. List Vijesti podnio je tužilaštvu krivičnu prijavu protiv gradonačelnika, njegovog sina i vozača. Prijava će biti podnesena i zbog upotrebe vatrenog oružja i ugrožavanja života novinara i fotoreportera tog lista na radnom zadatku. Vijesti su i prethodnog dana objavile fotografiju o nepropisno parkiranom automobilu gradonačelnika. Glavni urednik Vijesti Ljubiša Mitrović rekao je da nažalost ne očekuje da ni u ovom slučaju nadležni organi urade svoj posao do kraja, jer u Crnoj Gori postoje političari, a i ljudi iz svijeta kriminala i drugih branši koji su izvan zakona. Ministar unutrašnjih poslova Ivan Brajović izjavio je da je crnogorska policija preduzela sve što je u njenoj nadležnosti, jer pred zakonom će svi biti jednaki. On je kazao da sada ne želi ništa drugo da komentariše. Pokret za promjene zatražio je oduzimanje poslaničkog imuniteta Miomiru Mugoši i najavio inicijativu za opoziv gradonačelnika glavnog grada. Napad na urednika i fotoreportera Vijesti najoštrije su osudili predstavnici civilnog sektora, udruženja novinara i opozicione političke stranke. Američki ambasador u Podgorici Roderick Moore kazao je da očekuje da će policija profesionalno ispitati slučaj napada na novinarsku ekipu Vijesti. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Redžić. Osnovno državno tužilaštvo je umeđu vremenu podnalo zahtev za sprovođenje istrage protiv Mugušinog sina Miljana i novinara Vijesti Mihajla Jovovića. Prema verziji tužilaštva, Miljan Muguša je povredio Jovovića, a Jovović vozača Dragana Radonjića. Tužilaštvo je također ocenilo da nema osnova za pokretanje krivičnog postupka protiv gradonačelnika Podgorice, koji je saopštio da nije istina da je zajedno sa sinom Miljanom i ličnim vozačem napao urednika lista Vijesti i fotoreportera. Prema njegovim rečima, istina je da su ga danima pratili nepoznati ljudi i da je sinoć po izlasku iz kafića fizički napadnut od strane tada za njega nepoznatih lica. On je kazao da kao čovjek, lekar i političar žali zbog povrede urednika Jovovića. Policija je ranije večeras najavila podnošenje krivične prijave protiv Miljana Mugoša zbog nanošenja teške telesne povrede uredniku Vijesti. Miljan, treći sekretar u crnogorskoj ambasadi u Vašingtonu, pozvan je i na konsultaciju u Ministarstvu inostranih poslova, koje je saopštilo da će zvaničan stav o incidentu zauzeti kada dobije izveštaj zvaničnih institucija.